9 sati i 24 minute. Nastavljamo mi druženje u jutarnjem programu Radio Televizije 7 Tuzla. Stigao nam je i gost, naime Sabnor Tuzlanskog kantona, i ovog će 27. jula obilježiti Dan ustanka naroda Bosne i Hercegovine na način koji taj antifašistički datum i zaslužuje. A na koji je to način saznat ćemo od našeg gosta, Zlatka Dukića, predsjednika Sabnora Tuzlanskog kantona. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro i dobar dan i vama i onima koji nas gledaju i slušaju. Evo dakle, na koji način ćete ove godine obilježiti ovaj značajan dan? Pa u skladu s tradicijom koje se mi ne odričemo, bez obzira na to što se najveći dio vlasti i sistema ove zemlje odrekao, mi ćemo 27. juli, dan ustanka naroda Bosne i Hercegovine, ove godine obilježiti na način koji podrazumijeva izraz poštovanja i ponosa na ono što su prije 83 godine ljudi koji su imali hrabrosti, odlučnosti i pameti da se suprotstave okupatoru i domaćim izdajnicima uradili podižući ustanak i u najizgled nemogućim uslovima krećući u borbu za ono što je imalo plodove 4 godine kasnije. U sastavu Sabnora Bosne i Hercegovine kantonalni dio Saveza antifašista i boraca NOR-a tradicionalno obilježava ovaj datum u svakoj opštinskoj i gradskoj organizaciji, a centralna manifestacija koja je predviđena za sam dan u subotu 27. će se 28. put zaredom održati na platovu Srnica kod Banovića, odnosno kod spomenika drugom korpusu Armije Republike Bosne i Hercegovine na tom mjestu, jer mi želimo i na ovaj način poručiti simboličku vezanost i narodno-oslobodilačkog rata i odbrambeno-oslobodilačkog rata za borbu protiv fašizma. Ta manifestacija će biti, dakle, kantonalnog značaja, održava se u popodnevnim satima, centralna je u 18 sati, a tokom dana će se u svim opštinskim gradskim udruženjima održati prigodni programi vezani za spomen obilježja NOB-u i odbrambeno-oslobodilačkom ratu koji postoje u svakom našem gradu. U nedjelju 28. tradicionalno organizujemo marš tragom oblasnog vojnog štaba za sjeveroistočnu Bosnu u znak sjećanja na ljude koji su sa Tuzlanskog pločnika 31. jula 1941. godine krenuli u trodnevni pješački marš do Šekovića, do Kote Mekote i do organizovanja prve oružene akcije koja je bila početak ustanka u našem kraju. To je bio napad na žandarmerijsku stanicu u Šekovićima 5. avgusta 1941. godine, dakle 8 dana nakon podizanja ustanka u Drvaru, planuo je i ustanak u ovom dijelu Bosne i Hercegovine. Sabnor Tuzlanskog kantona sa svojim članovima, pristalicama i simpatizerima želi, dakle, i na ovaj način otrgnuti od smišljenog zaborava događaje i ljude koji su prije 83 godine imali petlje i imali vizije u vezi s onim šta znači borba protiv okupacije, nepristajanja na ropstvo i na slobodu. I mislimo da je to najmanje što mi, sljedbenici i poštovaoci antifašizma, možemo učiniti u znak sjećanja i ponosa na sve njih. Da, evo, priroda radi svoje, onih koji su bili dio, evo, svih tih događaja, sve manje. Imamo li dovoljno, evo, ljudi koji cijene sve te tekovine i da li se danas poštuju sve te tekovine koje imamo iz, evo, drugog tog svjetskog rata, onako kako bi trebalo? Naravno, vi ste postavili pitanje iz razloga pristojnosti, znajući kao i ja da se to ne poštuje, da se to minimizira, čak ponižava i vrijeđa, ali to je nešto na što smo mi već navikli i na što smo srećom otporni, pogotovo kad riječ o oficijelnom nacionalistički iščašenom gledanju na antifašističku prošlost i na vrijednosti koje bi bile poželjne i koje su jedino potrebne i za generacije koja dolaze u ovoj zemlji. Biologija radi svoje, redovi partizana su skoro potpuno prorijeđeni, kolona onih koji su se borili protiv fašizma je mnogo veća na drugom nego na ovom svijetu, ali mi posljeratne generacije, mi već vremešni, a pogotovo naši potomci, imaju dovoljno razloga, nažalost, i povoda za to da antifašističke vrijednosti ugrade u svoj pogled na svijet
u svoje ponašanje i u svoj odnos prema onima koji nas na ovaj ili onaj način ugrožavaju, a najviše nas ugrožavaju nasrtajima na ovu zemlju, na njene antifašističke vrijednosti i na tekovine koje su ugrađene u svijest svih normalnih ljudi, bez obzira na to da li se oni otvoreno deklarišu kao antifašisti, ali se ponašaju razumno kao ljudi koji znaju da je fašizam bio i ostao najveća opasnost za civilizovani svijet. Da, upravo evo sada želim da vas pitam, to je poprilično opasno. Da, pri čemu se i kad je riječ o mladim generacijama i našem iščašenom obrazovnom sistemu koji ih o tome nedovoljno uči, pogrešno orijentiše prema prepoznavanju novog fašizma. Novi fašizam nisu Hitlerova sredstva, metodi, nisu koncentracioni logori, nisu oružje, nije sila, nije paljevina. Novi fašizam na našem prostoru, a i u našem komšiluku i susjedstvu, su mnogo perfidniji i mnogo opasniji oblici djelovanja i ugrožavanja slobode, mira, dostojanstva i prava svakog od nas. Fašizam se danas pojavljuje, fraza je reći u rukavicama, ali se pojavljuje na perfidan način koji podrazumijeva da je sve ono gdje je ugrožen čovjek, njegovo pravo, njegova sloboda, njegov mir i uslovi normalnog života, da je to zapravo fašizam. Čak i onda kada se tako ne zove, to se treba tako tumačiti i tako ga smatrati. Jer fašistička opasnost se evo i na evropskom planu pokazuje kroz jačanje desnice, kroz ugrožavanje prava onih koji su manjinska ili ugroženi dio stanovništva, i fašizam zato ne treba tražiti u udžbenicima istorije i u podacima o stradanjima miliona u vrijeme nacizma ili fašizma u Italiji i Španiji. Fašizam treba tražiti u metodima kojima se služe oni koji su danas desnica, koji se protive, odnosno bore protiv čovjeka, koji nameću svoj interes i ugrožavaju sve što je normalno i što je civilizacijski. Da, ima li mladih evo antifašista? Vi se trudite evo animirati mlade ljude da evo i pišu. Mi antifašisti smo, čini mi se, napravili jednu stratešku grešku onog časa kada smo prije, recimo, 2 ili 2,5 decenije smatrali da će naši potomci po automatizmu da ponesu naše ideje i da to bude armatura njihovog pogleda na svijet. Nažalost, to nije uvijek slučaj. Pogotovo ne u zemlji u kojoj dobar broj, nažalost, mladih ljudi danas gleda kako da pobjegne iz ove zemlje, jer ne vidi svoje sutra u njoj, nego na način da im pokažemo da mi, stariji antifašisti, koji smo dosad vodili svoje bitke, nove bitke protiv novog fašizma, te bitke otprilike privodimo kraju. Jer privodimo kraju i svoj ovozemaljski boravak. Njih čekaju bitke, njih čekaju opasnosti, rizici i izazovi. I ti mladi ljudi, čak i onda kada formalno nisu članovi Saveza antifašista i boraca NOR-a, kada bježe od toga da prisustvuju našim sastancima, manifestacijama i razgovorima, jer im to može djelovati odbojno, moraju biti svjesni da je opasnost od novog fašizma ono što njima mnogo više prijeti nego nama. Nama koji smo na odlasku, a njima koje čeka budućnost koju novi fašizam i tekako ugrožava. Da, evo, Savez antifašista i boraca Narodno-oslobodilačkog rata u Bosni i Hercegovini, evo, odjeljak evo, za Tuzlanski kanton, vi učestvujete u obilježavanju svih značajnih datuma, podsjećate evo, na sve te bitne događaje iz naše prošlosti, trudite se evo, da i oni koji ne znaju i oni koji možda se čini kao da su zaboravili, evo da nas sve podsjetite koliko su važni evo i ti događaj i ti ljudi i danas govorenje o njima. Mi tu imamo jednu, rekao bih, komparativnu prednost, odnosno pogodnost u Tuzlanskom kantonu u odnosu na, nažalost, veći dio ove zemlje. Imamo dovoljnu dozu razumijevanja lokalnih i kantonalnih vlasti kada je riječ o podršci onome što mi radimo, jer je jasno da to ide i u prilog
vlasti koja se zalaže za evropsku budućnost Bosne i Hercegovine na lokalnom i kantonalnom planu. Ono međutim što često izostaje jeste ostatak zablude o tome da je antifašizam jest jednako komunizam, da su antifašisti jest jednako komunisti. Zaboravlja se jer se to nije naučilo ili kad se naučilo zaboravilo se da su svi antifašisti nisu morali biti komunisti, a da su svi komunisti obavezno antifašisti. Na kraju krajeva antifašistička borba je bila u Narodnooslobodilačkom ratu borba većine onih koji nisu bili članovi partije. Podatak da je 65% vijećnika prvog zasjedanja Zamnobika bilo nekomunista govori o tome da je većina ljudi i u tom vremenu, a to očekujemo i danas, bila protiv fašizma zato što je vjerovala u moć pobjede dobra nad zlom, bijelog nad crnim, a ne zato što je bila poklonik neke ideologije, jer antifašizam nije ideologija. Antifašizam je civilizacijski pogled na svijet koji pripada svakom onom ko želi da živi od svog znanja i rada, da živi mirno i dostojanstveno i da ga niko ničim i ni po kojoj cijeni ne ugrožava. Da, evo dakle, ovi događaji koje organizujete narednog vikenda su dio vaših aktivnosti. Šta je ono evo što još planirate raditi? Mi smo ove godine imali jednu, tako sticajem okolnosti, sretnih naravno, mogućnost da krajem juna u Sanskom mostu obilježimo i 80. godišnicu drugog zasjedanja Zamnobiha, što je događaj koji, osim u zvaničnoj historiografiji, a pogotovo u obrazovnom sistemu, jeste zanemaren, ali koji svako onaj kome je stalo do ove zemlje i istine o antifašističkoj prošlosti ne smije gubiti iz vida. Jer na drugom zasjedanju Zamnobiha u Sanskom mostu, 3. jula 1944. godine, usvojena je deklaracija o pravima i slobodama građana koja je bila preteča deklaracije Ujedinjenih nacija iz 1949. godine. Ta deklaracija, kad se danas pročita, govori ne samo o tome koliko su njene odredbe potrebne, odnosno koliko su ta prava danas ugrožena, već i o tome da nema bolje platforme za razumijevanje, za uređivanje društvenih odnosa, za ravnopravnost slobode i prava građana. U toku ove godine, osim obilježavanja godišnjica nekih od jedinica Narodnooslobodilačke vojske, što pada u avgustu i septembru ove godine, mi ćemo u septembru obilježiti i 80. godišnjicu konačnog oslobođenja Tuzle 17. septembra 1944. 2. oktobra je tradicionalan dan oslobođenja Tuzle, zatim slijedi obilježavanje Dana državnosti 25. novembra i privođenje kraju ove antifašističke godine kroz podvlačenje crte pod sve ono što smo radili ove godine, ne bismo li otrgnuli od zaborava i pokazali da važni datumi, vrijednosti, tekovine i ličnosti iz naše antifašističke borbe ne mogu biti zaboravljene. Zaborav njima ne prijeti. Ovima koji danas vladaju nama i ovom zemljom i koji nam prijete i upropaštavaju, jedina budućnost je zaborav. Da, i evo dakle, možemo pozvati sve one koji žele da vam se evo pridruže u subotu u Srnicama. Da, prije svega pozivam građane Tuzle, sve naše pristalice i antifašice, dakle veliki broj ljudi u ovom gradu, da u subotu u 11 sati dođu na kompleks na Trnovcu na polaganje cvijeća na spomen obilježja Narodnooslobodilačkom i odbrambeno-oslobodilačkom ratu, a oni kojima je to zgodno, dobro došli su na Srnici u subotu u 18 sati na platovu na kome se svake godine, nadam se i ove, okupi do 400 ljudi spremnih da nas podrže, a prije svega da se druže neopterećeni time kako se od nas ko zove, u kojoj je političkoj partiji, u kog Boga vjeruje. Bitno je da poštujemo povod zbog koga smo se okupili i da cijenimo antifašističke vrijednosti, tekovine i ljude. Da, svakako. Hvala vam mnogo evo što ste danas bili naš gost, evo podijelili sve ove korisne informacije sa nama i evo želim vam uspješan i lijep vikend. Ja bih se iskoristio prilikom da vama u ovom kolektivu i svima koji nas gledaju i slušaju čestitam 27. juli, Dan ustanka naroda Bosne i Hercegovine. Nisam siguran da će to mnogi iz zvanične vlasti učiniti, ali evo ja to činim u ime antifašista Tuzlanskog kantona.
Da, evo, i stigao nam je i na mail, stigla nam je čestitka Sabnora Tuzlanskog kantona, evo, upravo povodom 27. jula, dana ustanka naroda Bosne i Hercegovine iz 1941. godine. Hvala još jednom. Dragi naši, naš gost ovoga jutra bio je Zlatko Dukić, predsjednik Sabnora Tuzlanskog kantona.